Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za 26. jul. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas telefonom sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom. Dvojica državnika su još jednom izrazili iskrenu posvećenost bilateralnoj saradnji Srbije i Mađarske i spremnost da doprinesu unapređenju prijateljskih odnosa dveju zemalja u različitim oblastima. Zemlje članice Evropske unije postigle su politički dogovor o vanrednim uštedama u potrošnji gasa tokom predstojeće zime, saopštio je Savet Evrope. Dogovoreno je da od 1. augusta 2022. do 31. marta 2023. godine potrošnju gasa smanje za 15% u poređenju sa prosečnom potrošnjom u proteklih 5 godina uz mogućnost da same odluče na koji će način to da urade, saopštio je Savet Evrope. U pitanju je odlučan korak u suočavanju sa potpunim prekidom snabdevanja gasom, poručuje predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Savet Evropske unije danas je odlučio da do 31. januara 2023. godine produži restriktivne mere usmerene na određene sektore privrede Ruske federacije. Sankcije Evropske unije prema Ruskoj federaciji zbog invazije na Ukrajinu sastoje se od širokog spektra sektorskih mera, uključujući ograničenja za finansije, energiju, tehnologiju i robu dvostruke namene, industriju, transport i luksuznu robu. Građanima Srbije podeljeno je svih 200.000 državnih vaučera za odmor u Srbiji u vrednosti od 15.000 dinara, saopštilo je danas Ministarstvo turizma. Ministarka Tatjana Matić rekla je da je danas izdat i posljednji turistički vaučer u vrednosti od 15.000 dinara za odmor u Srbiji. Najtraženije destinacije za vaučere bile su Soko Banja, Vrnjačka Banja, Zlatibor, Gornja Trepča, Sijarinska Banja, Prolom Banja i Lukovska Banja. Ministarstvo poljoprivrede pozvalo je firme da do 28. jula podnesu zahteve za odobrenje izvoza rafinisanog ulja od semena suncokreta i sopstvene proizvodnje. Poziv se odnosi na firme registrovane za proizvodnju ulja i masti ako su realizovale izvoz najmanje 95% odobrene količine ulja iz dozvola za maj mesec. Ukupna dozvoljena količina za koju je raspisan poziv je 4.000 tona. U Srbiji je do danas registrovano 10 potvrđenih slučajeva majmunskih boginja, objavio je danas Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Kako se navodi na zvaničnom sajtu Batuta, na teritoriji Beograda registrovano je 8, a u Vojvodini 2 slučaja. Pozivaju se građani zainteresovani za rad u popisu u svojstvu popisivača da u periodu do 5. augusta 2022. godine popune elektronsku prijavu na sajtovima zavoda www.stat.gov.rs ili popis 2022.stat.gov.rs. Opšti uslovi koje kandidat treba da ispuni jeste državljanstvo Republike Srbije, zatim prebivalište ili prijavljeno boravište u Republici Srbiji, najmanje 18 godina starosti u trenutku popunjavanja prijave, stečeno najmanje četvorogodišnje srednje obrazovanje i kandidati ne smeju biti osuđivani da protiv njih nije pokrenuta istraga, niti se protiv njih vodi krivični postupak. Javni poziv je otvoren do 5. augusta 2022. godine. Sinoć je u Staroj Pazovi u hramu Svetog Ilije održana manifestacija Svetoilinske letnje noći u okviru koje je izvedena monodrama Milunka Savić. Glumica Vesna Stanković u ulozi Milunke Savić, naše najveće heroine i najodlikovanije žene u istoriji ratovanja na ovim prostorima, oduševila je publiku. Gledaoci nisu štedjeli dlanove, već su dugim aplauzom i ovacijama pozdravili glumicu koja je svojim izvođenjem uspjela da približi vreme u kome je Milunka živjela i dočara određene životne okolnosti kroz koje je prolazila. Organizatori su izrazili zadovoljstvo što su publici priredili lepo veče sa željom da se ovakav program nastavi i u budućnosti. Manifestacija Svetoilinske letnje noći održava se drugu godinu zaredom u saradnji Hrama Svetog Ilije sa Savezom amatera opštine, Centrom za kulturu kao i opštinom Stara Pazova.
Ženska juniorska reprezentacija Srbije pobedom je startovala na 16. Evropskom olimpijskom festivalu mladih 2022, koji je juče počeo u Banskoj Bistrici u Slovačkoj. Srbija je sinoć u prvom kolu B grupe savladala Italiju sa 3-1 po setovima 12-25, 25-22, 25-19 i 25-13 posle 85 minuta igre. Podsetimo, među juniorkama su i dve odbojkašice omladince iz Novih Banovaca, Una Vajag i Iva Šućurović. Sutra će na severu biti suvo sa dužim sunčanim intervalima, a u ostalom delu promenljivo oblačno sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak severozapadni. Jutarnja temperatura do 21, a maksimalna dnevna od 30 do 34 stepena. Bile su ovo vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.